Poštovani gledalci, pratite Olimpijski magazin Međunarodnog radija Srbija i Sportske centrale za 28. jul. Prvog dana olimpijskih igara u Londonu osvojena je prva medalja za Srbiju. Andrija Zlatić osvojio je bronzu u disciplini vazdušni pištolj. Naš reprezentativac je tako osvojio svoju prvu olimpijsku medalju. To je istovremeno 99. medalja u istoriji za Srbiju. Damir Mikec nije uspeo da se plasira u finale ove discipline, pošto je u kvalifikacijama zauzeo 17. mesto. Andrija Zlatić je izjavio da je u finalu gađanja pištoljem posle neočekivanog starta uspeo da se vrati u igru i poslednjim hicem dođe do bronze. Zadnji metak sam vidio da je glavni konkurent bio. Video sam kritičkom oka na ekranu da je loše opalio, pošto sam tu mi je bio ekran, mogao sam da vidim. Tako da sam smanjio, skinuo sam taj neki pritisak. Bez finala u gađanju vazdušnom puškom ostale su srpske streljačice Ivana Maksimović i Andreja Arsović. Arsović je u kvalifikacijama zauzela 15. mesto, dok je Maksimović bila 37. Ivana Maksimović kaže da je uprkos tome što nije ušla u finale zadovoljna svojim nastupom na olimpijadi. Došla sam ovde spremna da dam svoj maksimum i jako sam zadovoljna jer to jesam odradila. Što naravno, rezultat ne pokazuje, nažalost, ali ipak su mi prve olimpijske igre i stvarno da trebam učinila svoje. Srpski teniseri postigli su polovičan uspeh u prvom kolu olimpijskog turnira. Janko Tipsarević i Ana Ivanović plasirali su se u 16. finala, dok su Viktor Trojicki i Jelena Janković eliminisani u prvom kolu. Tipsarević je savladao Argentinca Davida Nalbandijana sa 6-3, 6-4, dok je Ivanović bila bolja od Amerikanke Kristine McHale sa 6-4, 7-5. Trojicki je izgubio od Španca Nikolasa Almagra sa 4-6, 6-7, a Janković od Amerikanke Serene Williams sa 3-6, 1-6. Naše tenisere očekuju i borbe u dubl konkurenciji. Protivnik Đokovića i Trojickog na startu turnira biće Šveđani Robert Lindstedt i Johan Brunstrom, dok će Tipsarević i Nenad Zimonjić u prvom kolu igrati protiv Slovaka Lukaša Lackog i Martina Klizana. Zimonjić kaže da na velikim turnirima, kakav je olimpijski, nijedan protivnik nije lak. Nikoga ne smete olako da shvatite kao protivnika, tako da moramo maksimalno da uđemo u taj meč i da iskoristimo povoljni žreb. Ovde nema lakih protivnika, kao što sam rekao, ali mislim da je to jedno od boljih opcija. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije poražena je u prvom meču u grupe B na olimpijskim igrama u Londonu od selekcije Kine sa 3-1. Dvojac bez kormilara Srbije u sastavu Stojić Beđik je u kvalifikacionoj trci osvojio 4. mesto, pa će za mesto u finalu morati da se bori u repesažu u ponedeljak. Plivač Čaba Silađe nije uspeo da se plasira u polufinale trke na 100 metara prsnim stilom, pošto je u konkurenciji 44 takmičara ostvario tek 23. rezultat. Đorđe Marković je u kvalifikacijama na 400 metara slobodno osvojio 22. mesto. Srpski stonoteniser Marko Jetović nije uspeo da se plasira u drugo kolo olimpijskog turnira. On je izgubio od 42-godišnjeg Belgijanca Jean-Michela Seva sa 4-1. U 249,5 km dugoj drumskoj trci nastupali su naši biciklisti Ivan Stević i Gabor Kasa. Stević je trku završio kao 53. što je duplo bolji plasman od šampiona Tour de France-a Bradleya Wigginsa, koji je završio kao 102. Kasa, posle velikih problema u završnici, zauzeo je 112. mesto. U najtežoj, ali i najprestižnijoj atletskoj disciplini maratonu, Srbiju će na olimpijadi, pored Olivere Jeftić, predstavljati i Ana Subotić, koja je A olimpijsku normu stekla na maratonu u Rotterdamu. Ja se nadam da ću popraviti barem sekundu ličnog rekorda što sam išla u Rotterdamu 15. aprila, tako da nadam se da ću pružiti jednu hrabru i kvalitetnu trku. Poštovani gledalci, bio je to Olimpijski magazin Međunarodnog radija Srbija i Sportske centrale za 28. jul. Hvala na pažnji.